Naši takmičari učestvovali su u 11 disciplina, pošto je Milan Zeković u disciplini brzo hodanje 10 km direktno ušao u finale zbog malog broja takmičara, jer kvalifikacije su održane u tri grada, Kragujevac, Beograd i Novi Sad. Ostali takmičari su dosta dobro trčali i ostvarili su najbolji uspeh u istoriji kluba za juniore. Osvojene su 6 medalje. Troje takmičara je osvajalo medalje prvog i drugog dana. Milica Zeković je u trci na 1500 metara osvojila treće mesto prvog dana. Drugog dana je u trci na 800 metara osvojila drugo mesto. Onda Marko Nikolić je prvog dana u trci na 1500 metara osvojio drugo mesto i drugo mesto je osvojio drugog dana u trci na 800 metara. Nenad Zdraković je osvojio prvo mesto u trci na 400 metara prvog dana i drugo mesto u trci na 200 metara. Pored toga učestvovao je u trci na 100 metara i osvojio je peto mesto, desetak stotinki je nedostajalo da bude treći. Pored njih učestvovali su Milijana Zec u trkama na 400 metara, zauzela četvrto mesto i u trci na 100 metara bila je osma. I Dušan Jončić je trčao trke na 400 i 800 metara, trčao je blizu svog ličnog rekorda, tačne rezultate ne znam, mislim da je na 800 metara bio 10, a na 400 10 ili 11 mesto. On je početnik, on je počeo ove godine da trenira, Dušan Jončić, a ovi takmičari su standardni i oni su osvajali medalje na skoro svakom prethodnom takmičenju. Centralna Srbija broji najveći broj klubova, ima preko 40 klubova i uglavnom ti takmičari nisu toliko možda jači, ali više od polovine su koji će biti učesnici finala. Očekujem te rezultate iz Beograda i Novog Sada i finale je 13. i 14. septembra, ja mislim da je opet u Kragujevcu. U finalu učestvuju 12 najboljih rezultata iz sva tri grada, znači na osnovu rezultata nije bitan plasman, čak neko ko je prvi, a slabije vreme ima, ne mora da bude učesnik finala. Naši takmičari sigurno, koji su osvojili medalje, bit će u finalu, to je bio cilj pošto su nam pripreme trajale u ovih prethodnih 20 dana i oni su još umorni od toga, očekujem da budu spremni da trče lično rekao.